Pa evo, mi smo kao lokalna samouprava još davno obećali da bez obzira kada se opšta bolnica izdvoji iz zdravstvenog centra i postane samostalna ustanova, da nećemo napustiti finansiranje ili pomaganje bolnice. I to je, kao što ste već videli, i održano. Dakle, ovo odjeljenje pedijatrije je kompletno renovirano, negde 2 miliona dinara smo uložili preko direkcije i negde 2 miliona, ako računate i opremu koju smo tokom prošle godine kupili, je uloženo i u prodavište. Pored toga izdvajamo značajna sredstva za druge vrste pomoći, tu hoću da kažem i dom zdravlja, prošle godine 4 miliona, ove godine će biti 5, a nadam se ćemo i ove godine sarađivati sa bolnicom. Imamo lokalni plan akcije za decu gde uvijek postoji linija iz koje kupujemo opremu koja je potrebna pre svega za dečje odeljenje i za porodilište i nadam se da će se naša uspješna saradnja nastaviti.